Veći broj navijača Sarajeva smještenih na zapadnoj tribini se javio u centar urgentne medicine zbog zadobijenih povreda. U policiji kažu da su samo razdvajali sukobljene grupe navijača Sarajeva. Prilog Almira Šarenkate. Iako nam u centru urgentne medicine kliničkog centra u Sarajevu nisu mogli precizno reći koliko je ljudi stradalo u obračunu policije i navijača nakon utakmice Sarajevo Maršal Klop, potvrđeno nam je da je broj pacijenata koji su zbrinuti veći nego što je uobičajeno. Imao se sinoć od nekih 22 sata, to jutro do nekih 4 i do pola 5, imali smo priliv od brojčana 21 pacijent. Uglavnom se radilo od težih do lakših povreda ekstremiteta, ruku, nogu, čak je bilo 3 slučaja prijelama potkoljenica. Uglavnom se radi o jednoj mlađoj generaciji, odnosno populaciji, samovištva, jednog srednog lica, policajca koji je bio na dužnosti na samoj utakmici, tako da on zbrinut i pušten na kućno vijeće. Mislim da je kamenom on pogođen u predjelu glave. U MUP-u kantona Sarajeva nam je potvrđeno da je u toku i nakon ovog fudbalskog meča policija intervenisala, ali da nije bilo prekomjerne upotrebe sile. U toku same utakmice oko 21:15 sati je došlo do prvog sukoba, međusobnog sukoba između navijača Sarajeva. Ovom prilikom policija je intervenisala na način da je izvršeno razdvajanje sukobljenih grupa bez upotrebe sile i situacija je stavljena pod kontrolu. Jedan od navijača koji učestvovao u tom međusobnom sukobu se žalio da se ne osjeća dobro. Njemu je na tartan stazi 21:20 ukazana pomoć od strane hitne pomoći. On je identifikovan i nakon toga se vraća odbijuši svaku saradnju, daju saradnju sa policijom. Nakon završetka utakmice u krugu stadiona došlo je do ponovnog sukoba, međusobnog sukoba navijača Sarajeva. Ovom prilikom su navijači koristili čak i kamenice. Policija je izvršila razdvajanje ove dvije sukobljene grupe, potiskivanje mase i ovom prilikom je situacija stavljena pod kontrolu. Ja naglašavam da organizovane upotrebe sile od strane policije nije bilo, a ovom prilikom je jedan policajac zadobio povredu. Informacije o tome da je policija koristila gumene metke, da je silu primjenjivala samo na jednu grupu navijača i slično, Mijoković je nazvao špekulacijama koje apsolutno ne odgovaraju istini. Kakva kontradiktornost. A uprkos